Premijer Poljske Mateusz Morawiecki je izjavio danas da se grupa Wagnerovaca kreće ka toj zemlji. Poljski premijer Mateusz Morawiecki je šokirao svet danas informacijom da se grupa od 100 Wagnerovaca kreće ka Poljskoj, prenosi Reuters. Prema njegovim rečima, pripadnici Wagnera se kreću u pravcu koridora Suwałki, graničnom području između Poljske i Litvanije. To područje također povezuje Belorusiju sa ruskom baltičkom enklavom Kaliningradom. Taj koridor je navodno veoma važan i za Rusku federaciju, a i za NATO savez. Poljski mediji prenose da je premijer Morawiecki danas to rekao u gradu Gliwice. Navodi se da je on u svom obraćanju podsjetio da je njegova zemlja posljednje 2 godine izložena napadima na granicama. Samo ove godine bilo je 16.000 pokušaja imigranata da ilegalno pređu granicu, pošto Vladimir Putin i Aleksandar Lukašenko pokušavaju da ih dovedu u Poljsku. Žele da ih ubace u Poljsku, rekao je Morawiecki. Dodao je da je sada situacija još opasnija, a prema njegovim saznanjima grupa od oko 100 Wagnerovaca je krenula ka koridoru Suwałki u blizini Grodnog u Belorusiji. Mi posjedujemo informacije da je više od 100 plaćenika Wagnera krenulo ka koridoru Suwałki u blizini Grodnog u Belorusiji, kazao je poljski premijer. Ocenio je to stanje kao novi korak ka daljem hibridnom nasrtanju na poljsku teritoriju. Objasnio je šta to konkretno znači. Oni će verovatno biti prerušeni kao beloruski graničari i pomagaće ilegalnim imigrantima da dođu do poljske teritorije, da destabilizuju Poljsku, ali će verovatno također pokušati da se infiltriraju u Poljsku pretvarajući se da su ilegalni imigranti i to stvara dodatne rizike, dodao je Morawiecki. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.